Lončar ubio čoveka. Evo zašto ga zovu doktor smrt. Obračun klanova dolazi do usijanja. Veliko poštovanje. Dobrodošli na naš kanal. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar potpisao je 2002. godine ugovor o kupovini stana sa suprugom Sretka Kalinića, najpoznatije gubice zemunskog klana, otkriva mreža za istraživanje kriminala i korupcije KRIK. Lončar nije želeo da novinarima kaže da li je platio stan ili ga je dobio kao poklon od kriminalaca. Ugovor je potpisan svega 10 dana nakon smrti crnogorskog mafijaša za čije ubistvo Lončara optužuju svedoci saradnici sa suđenja zemunskog klanu. Krajem leta 2002. godine na Veselina Božovića, mafijaša iz Bijelog polja, pucali su članovi Rakovičkog klana dok je vozio svoj džip u beogradskom naselju Žarkovo. Njegova žena i sin, koji su se vozili u automobilu ispred njegovog, također su pogođeni iz kalašnjikova. Tom prilikom povređene su i dve prolaznice. Ranjeni Božović odmah je prebačen u urgentni centar Kliničkog centra Srbije i delovalo je da će preživeti. Ono što Božović nije znao jeste da je i Dušan Spasojević, lider zloglasnog zemunskog klana, tada najjače kriminalne organizacije u zemlji, iz nepoznatih razloga priželjkivao njegovu smrt. Ispričao je pred sudom član ove grupe, Dejan Milenković Bagzi, 4 godine nakon ovog događaja. Zlatibor Lončar, tada 30-godišnji lekar urgentnog centra, umjesto da pomogne Božoviću, ubrizgao mu je nešto u infuziju od čega je navodno preminuo, objasnio je Bagzi. Tekst je nastao u saradnji sa novinskom mrežom OCCRP. Rad na priči pomogle su i uplatile članica sajta KRIK. Nagrada za pomoć kriminalnom klanu bio je stan koji mu je Spasojević kupio, ispričao je Bagzi. Drugi član Zemunaca, Miladin Suvajđić, koji je poput Bagzija postao svedok saradnik, potvrdio je informaciju da je Lončar dobio stan. Suvajđić je za zemunsku grupu kupovao štekove, stanove koji su koristili za skrivanje droge i oružja, ali i nekretnine za potkupljivanje onih koji su radili za klan. Bagzi i Suvajđić ove tvrdnje izneli su 2004. i 2006. godine tokom suđenja zemunskom klanu za ubistvo premijera Zorana Đinđića i druge zločine. Za vreme policijske akcije Sablja 2003. godine ovaj zloglasni kriminalni klan je razbijen, a njegove vođe ubijene su u beogradskom predgrađu Meljak. 10 godina kasnije Lončar je postao moćna figura srpske politike. Imenovan je na mesto ministra zdravlja, kao osoba od poverenja premijera Aleksandra Vučića. Nakon svedočenja Zemunaca, Lončar je negirao da je učestvovao u ubistvu. Policija protiv njega nikada nije podnela krivičnu prijavu. Dokumenta do kojih su došli novinari KRIK-a podudaraju se sa Suvajđićevim i Bagzijevim svedočenjem. Novinari su pronašli dokaz da je Lončar svega 10 dana nakon smrti Božovića kupio stan od člana zemunskog klana. Stan u 61. bloku na Novom Beogradu, u ulici doktora Ivana Ribara, bio je u vlasništvu Jelene Kalinić, supruge jednog od najokrutnijih članova zemunske grupe, Sretka Kalinića. Kalinić, poznat kao zver, vršio je likvidacije za kriminalnu grupu, a svoje žrtve prebijao, mučio i strujom i bio efikasan u uklanjanju leševa. Nekretninu veličine 57 metara kvadratnih Jelena Kalinić kupila je u aprilu 2001. godine. Nakon nešto više od godinu dana u septembru 2002. godine potpisala je kupoprodajni ugovor sa Lončarom. Lončar je prema ugovoru, čiju kopiju posjeduje KRIK, Kalinićevoj supruzi platio 1,8 miliona dinara za stan, tadašnjih 30.000 evra. Na osnovu javno dostupnih podataka, međutim, nije moguće utvrditi da li je novac ikada isplaćen.
Lončar je 9 mjeseci kasnije stan prodao za 50.000 evra. Ispričali su ljudi koji su ga od njega kupili. Današnji vlasnici stana koji su razgovarali sa novinarima Krika i insistirali da se njihova imena ne spomenu u tekstu, rekli su da su za stan saznali preko oglasa. Novac su isplatili direktno Lončaru. Zlatibor Lončar nije pristao na intervju sa novinarima Krika u kojem bi objasnio svoje veze sa zemunskim klanom. Članovi zemunskog klana svedočili su da su vođe kriminalne organizacije bile bliske nekolicini lekara urgentnog centra. Njih su podmićivali da rade za kriminalnu grupu kada im je bila potrebna pomoć u bolnici, piše u svedočenjima čije kopije također posjeduje Krik. Suvajđić je pred sudom ispričao da je Spasojević poslušne lekare čašćavao nekretninama. Setio se da je jedan od stanova kupljen u novobeogradskim blokovima, ali je pogrešio broj bloka. Kupovao je stanove svojim ljudima, kupovao je nekim doktorima. Doktor Lončar sa urgentnog centra. On je dobio stan koji je pre bio stan od Sretka Kalinića na Novom Beogradu, na bloku 60, rekao je Suvajđić. Bagzi, koji je bio blizak Spasojeviću pred sudom, je izneo iste tvrdnje. Rekao je da je Lončar učestvovao u ubistvima, kao i da je redovno posjećivao sedište klana u Šilerovoj ulici u Zemunu. Svaki drugi dan je bio kod nas u Šilerovoj. Dolazio je tamo. Čak je učestvovao u nekim ubistvima dr. Lončar. I on mu je za to i poklonio taj stan u bloku 61, rekao je Bagzi. Pred sudom je Bagzi izjavio da je Lončar pomogao u likvidaciji Veselina Božovića. Svedočio je i da je drugi lekar, Miroslav Risović, također radio za zemunski klan. Božović je preživeo tada i dr. Lončar je došao kod Dušana. Dušan je, zbog kog razloga ne znam, to naredio, to jest ubistvo Božovića. Ja sam bio tu kad je prvo rekao Ristoviću da uradi to, a Ristović se bio nešto predomišljao. Sad će za 3 sata, za 2 sata, pa će kasnije. I onda je doktor Lončar došao i rekao da je on to završio. U urgentnom centru, da mu je on ubrizgao neku injekciju, nešto u infuziju i da je on to završio, ispričao je Bagzi. Zlatibor Lončar je još jedan Vučićev saradnik koji se povezuje sa korupcijom i organizovanim kriminalom. Prošle godine Krik je objavio snimke sastanaka Ivice Dačića sa Rodoljubom Radulovićem, kriminalcem koji je osuđen za međunarodni šverc kokaina. Vučićev štićenik Siniša Mali povezan je sa luksuznim apartmanima u Bugarskoj, vrednim oko 5 miliona evra. Apartmane je kupio od Srđana Dabića, predstavnika Lukoila koji je učestvovao u koruptivnoj privatizaciji Beopetrolovih pumpi u Srbiji. Risović je napustio Srbiju posle akcije Sablja i otišao u Kanadu. Novinari Krika nisu uspeli da dođu do njega. Jedan od policajaca koji je radio na ovom slučaju i iz straha od osvete ne želi da otkrije svoje ime, rekao je novinarima da nije bilo moguće procesuirati lekare samo na osnovu svedočenja kriminalaca, budući da nije bilo drugih dokaza. Lončar je u izjavi za RTS pre 10 godina priznao da je saslušan u policiji, ali je negirao bilo kakvu umešanost u ubistvo. Ministrova supruga, advokatica Vesna Lončar, branila je članove kriminalne grupe Darka Šarića u postupku za šverc kokaina u specijalnom sudu. Angažovala su je 2 člana narkokartela, Darko Tošić i Nenad Novaković. Zastupala je i poznatog kriminalca Sretena Jocića, zvanog Joca Amsterdam, u postupku za ubistvo hrvatskog novinara Ive Pukanića. Ona je advokatica i Andreju Vučiću, bratu premijera Srbije, i Predragu Malom, bratu gradonačelnika Beograda, Siniše Malog,
u suđenju žandarmima koji su ovu dvojicu fizički napali tokom parade ponosa. Predsjednica je nadzornog odbora Pošte Srbije. Zlatibor i Vesna Lončar poseduju dupleks od 70 metara kvadratnih u centru Beograda, prema podacima iz katastra. Stan su za 180.000 evra kupili 2009. godine, piše u ugovoru do kojeg su došli novinari Krika. Vesna je vlasnica i stana od 82 kvadrata na Novom Beogradu koji je dobila na poklon od bivšeg supruga.